Iskren da budem, u ovom trenutku nam je najvažnije da počnemo sa realizacijom ugovora, velikog ugovora koji smo prošle godine potpisali između Ministarstva zaštite životne sredine, Evropske banke za obnovu i razvoj i grad Pirot, gde je potpisnik regionalne sanitarne deponije u ime grada Pirota, oko izgradnje angažovanja 7,5 miliona eura, oko izgradnje kompostane, druge ćelije i drugih objekata. Ja se nadam da posle današnjeg sastanka operativno već ulazimo u pripremu tenderske dokumentacije, koja sadrži uslovi i tehničke karakteristike izgradnje kompostane, da ćemo u nekom narednom periodu, znači septembra ili oktobra, pripremiti javnu nabavku, raspisati javnu nabavku, do kraja godine imati izvođača za izgradnju kompostane i izvođača uvesti u rad. Tako da danas za nas, kažem, danas je vrlo bitan dan, jer suštinski sve te operativne stvari treba, koje smo do sada radili, treba da ih verifikuje i ministarstvo i konsultanti, i banke, i da operativno krenemo, tako da i ta najava oko izgradnje kompostane i oko realizacije tog ugovora sada ulazi u operativnu fazu realizacije. Tako da za nas je u narednom periodu realizacija tog velikog ugovora prioritet nad prioritetima, kako i na koji način se organizovati celokupnim svojim kapacitetom deponije, kapacitetom grada Pirota, ministarstva, da krenemo operativno u realizaciju te investicije.